Sina i Svetoga Duha. Otisnuši se na pučinu velikog i časnog posta, dostigli smo u prvu nedelju pravoslavlja, nedelju toržestva, pobede pravoslavlja nad svim jeresima. Ovaj praznik ustanovljen je da se praznuje upravo današnjeg dana u 9. veku, nakon što je crkva vodila žestoku borbu skoro 2 veka sa jeresi ikonoborstva. I naravno, pravoslavlje je triumfovalo i pobedilo i tu jeres, kao i sve jeresi pre toga, kao što će pobediti sve jeresi posle toga do kraja sveta i veka. Toržestvo pravoslavlja predstavlja jedno veliko slavlje zbog pobede i triumfa pravoslavlja nad svima lažima, jeresima, krivoverjima, zabludama, ali predstavlja u tom smislu i utvrđenje svih pravoslavnih u toj veri pravoslavnoj. Ovaj praznik svedoči nam da je pobeda uvek pripada crkvi pravoslavnoj, da pobeda uvek pripada istini, oličenoj u Hristu Bogočoveku, oličenoj i sažetoj u svetim pravoslavnim dogmatima vere hrišćanske. Sveti Justin Ćelijski kaže da je crkva Hristova taj bogočovečanski dvorac večnoga života, večne radosti, večne utehe i da je glavni izvor i osnova te radosti i utehe upravo istina vere pravoslavne. To je ona istina koja je usađena i ugrađena u sam temelj crkve, to je ona istina koja je propovedana od svetih apostola, ispovedana od strane svetih mučenika, utvrđivana i nama data od strane svetih otaca crkve. Ona istina bez koje nema crkve pravoslavne, nema spasenja u njoj. U Svetom evanđelju po Jovanu, u onoj svojoj bogočovečanskoj prvosvešteničkoj molitvi, Gospod Isus Hristos se zato i moli Otcu nebeskome: Oče, utvrdi ih u istini Tvojoj, osveti ih istinom Tvojom, a reč je Tvoja istina. Dakle, istina vere pravoslavne osvećuje i onoga koji tu veru pravoslavnu ispoveda i onoga ko se trudi da u toj veri živi. Tamo gde je istina vere pravoslavne, tamo je i blagodat Duha Svetoga. I upravo tom silom božanskom koja je sadržana u istinitim rečima naše vere, osvećuje se i obesmrćuje naša duša, ovečnuje se naše ljudsko biće. Upravo je ta istina ono glavno oruđe i sredstvo kojom su u crkvi kao radionici spasenja privremeni, prolazni, grešni čovek kao palo biće preobražava po blagodati Hrista Bogočoveka u večnog čoveka, u Boga po blagodati, po daru Božjem. I sve se to dešava u crkvi Božje blagodaću Božjom koja je nerazdvojna od istinitih dogmata vere pravoslavne. Koliko je istina vere pravoslavne sama srž, osnova, ono najbitnije u crkvi svedoče nam svi sveti ugodnici Božji, jer su uvek kao temelj svog podviga u Hristu, svog služenja Bogu postavljali istinitu veru pravoslavnu. Tako nam sveti Makarije veliki prenosi, koji su znaci, koji su kvaliteti i osobine koje crkvu čine crkvom. To je pre svega propovedanje čiste, istinite vere pravoslavne, zatim propovedanje pokajanja i kao plod toga napredak u duhovnom životu, menjanja sebe iz goreg ka boljem, prevazilaženje svojih grehova, svojih strasti, svojih bezbožnih, neevanđelskih životnih navika i kroz sve to mi stičemo to spasenje u Hristu, obožujući se tom silom blagodati koja je sadržana u istini vere pravoslavne. Hristos, Bogočovek, jeste sama istina. Istina, dakle, nije ideja, ona je ličnost. Ona je sam Bog.
Sveta Trojica koja nam se javila i objavila preko Bogočovjeka Hrista u ovom svetu. I on je logos, suština, izvor svake istine i temelj istine vere pravoslavne. Kad se poučavamo veri pravoslavnoj, mi se poučavamo Bogočovjeku Hristu, ispunjujemo sebe Bogočovjekom Hristom, jer on živi i prebiva u toj istini. Bogočovjek Hristos u ovome svetu postoji i sa nama prebiva crkvom svojom, kaže sveti Justin Ćelijski. A osnovi temelj te crkve jeste istina vere pravoslavne, sveti pravoslavni dogmati, pravoslavni kanoni. Oni predstavljaju temelj i ogradu crkve i na taj način sastavljaju tu duhovnu tvrđavu u kojoj mi kada živimo po pravilima crkve boravimo zaštićeni od strašnih bura i oluja ovoga sveta. To ne znači da nemamo nikakvih iskušenja, ali to znači da boraveći u takvoj zaštiti pod krilom crkve Hristove, u takvoj zaštiti Božje, sva iskušenja uz Božju pomoć na kraju prevazilazimo i pobeđujemo. Samo je bitno da u crkvi Božje ostanemo, a to znači da uvijek ispovedamo veru pravoslavnu i shodno svojim snagama, da se trudimo da u toj veri pravoslavnoj živimo. Nama su posebno kao takav amanet to ostavili Sveti Sava i svi sveti naši srpski preci i duhovni oci, da nam vera pravoslavna bude temelj ličnog i svenarodnog života, temelj ne samo naše crkve, već i naših domova i čitave naše države. Mnogi se danas usred svih ovih muka koje snalaze naš narod pitaju kad će nam biti bolje. Onda kada se svi kao pojedinci, kao narod vratimo temeljima čiste i nepromenjene vere pravoslavne. Onda kada se i naša pomesna crkva, kada se patrijarh srpski i patrijaršija vrate tim temeljima, kad se vrate sa besputnog puta lutanja kroz razne ćorsokake savremenih humanizama, ekumenizama. To je dakle to večito rešenje svih ljudskih pitanja i svih ljudskih problema. Jer ta reč Svetog Evanđelja, reč istine, vere pravoslavne, sadrži u sebi, kako kaže sveti Justin Ćelijski, tu božansku silu koja obesmrćuje čoveka i čovek onda počinje da večnuje, kako kaže sveti Justin, još ovde na zemlji upravo tom večnom istinom kojom ispunjava sebe i svoju dušu, ne samo čitajući i učeći se, poučavajući se tajnama vere pravoslavne, već nastojeći da po toj veri pravoslavnoj i živi. Time nam, što praznujemo торжество pravoslavne prve nedelje velikog i časnog posta, crkva poručuje da van vere pravoslavne ne postoji ni jedan podvig koji će nam biti spasonosan, kojim se možemo spasti. Vera pravoslavna se ispoveda ustima i to osvećuje čoveka, ispoveda se srcem i umom, svim bićem, ali pre svega se ispoveda na taj način kada po njoj živimo. Pobožan život u skladu sa zapovestima Božjim, sa zapovestima crkve, jeste jedini sasud u kome je moguće sačuvati tu tajnu čiste vere pravoslavne. Neka nas sve blagi Gospod molitvama svih svetih otaca naših učitelja, vere pravoslavne, ispovednika, vere pravoslavne čuvara, vere pravoslavne ukrepi, da su sve dane našeg života, osobito ovim svetim danima posta, postom, molitvom, ispovešću, pokajanjem i pričešćem zaista trudimo da taj sasud naše duše čistimo pobožnošću kako bi u njemu uvek mogao da blista taj biser vere pravoslavne koji spasava duše naše i daruje nam večni život. Amin. Bože daj. I srećen i Bogom blagosloven današnji praznik.